Sarajevska vječnica je osvjetljena bojama nacionalne zastave sanđačkih bošnjaka u znak solidarnosti i podrške sanđaku koji se posljednjih dana suočava s velikim izazovima. U sopćenju se navodi da je pandemija COVID-19 stavila zdravlje i živote građana Sanđaka na veliku kušnju. Veliki i iznenadni porast zaraženih i onih kojima treba medicinska pomoć opteretili su postojeće medicinske kapacitete kao i druge službe koje pružaju pomoć stanovništvu. U mnogim gradovima Sanđaka nedostaje ljekara i zdravstvenih radnika, medicinske opreme, zaštitne opreme, lijekova kao i drugog materijala, navodi se u sopćenju. U tekstu se dalje navodi da su bošnjaci Sanđaka vijekovima bili dio bošnjačkog nacionalnog bića, a da su njihova borba i doprinos nezavisnosti Bosne i Hercegovine dobro poznati i utkani u svijest svih bosanaca i hercegovaca. Kao što građani Sanđaka imaju posebnu emociju prema Sarajevu, tako i građani glavnog rada Bosne i Hercegovine ne zaboravljaju Sanđak u ovim teškim trenucima, poručio je gradonačelnik Abdullah Skaka. Izraze podrške i solidarnosti pozdravio je Ekrem Lekić iz Udruženja građana porijeklom iz Sanđaka uz apel svim relevantnim institucijama Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine i kantona Sarajevo za pomoć ugroženim mjestima u Sanđaku, prenosi Anadolu Agency.